Gospodin Trbić, evo Spars Sloboda u Tuzli, pobjeda Tuzlaka, vaš komentar utakmice. Pa prije svega čestitam ekipu Slobode na pobjedi. Mislim da smo imali svoje šanse, nismo igrali na pravi način, ovo nije naša igra, barem kojom težimo. Od početka malo kasnijemo s pripremama i imamo jako mladi tim, još uvijek nismo oblikovali igru na pravi način. Danas su nas zasjekle penali, lične greške naših važnih igrača, Gatarća i Guze, nismo nikako uspjevali napraviti ritam. To nikako ne znači, ovi igrači Slobode, šuteri prije svega, napravili su neke serije sa šutem, nismo bili dovoljno fokusirani u odbrani. Sada se ovom zaslužen pobjeda Slobode. Nadam se da ćemo i u nastavku igrati malo bolje sa malo boljim fokusom. S čim ste najnezadovoljniji, tako da kažem, da je to neki odbrambeni segment, evo 93 primjena poena? Da, naravno. Prije svega u odbrani nismo bili fokusirani na kvalitete igrača Slobode na kojima smo pričali 5 dana prije ove utakmice. Dakle, upravo ono što smo očekivali, to nam se desilo. Jedino mora da kažem, Amerikanac Zoran, nisam siguran kako se zove, on nam je bio nepoznanica i ona se iskažnjavao na način koji nismo očekivali. Sve ostalo, kako bi rekao, nismo smjeli da primimo ovoliki broj poena.